Kada je pre dve decenije grupa entuzijasta osnovala klub, svakako su bili svesni da će trebati mnogo truda, strpljenja i odricanja da u teškim vremenima opstanu. Danas u klubu sa ponosom govore i o najsjajnijim medaljama sa evropskih prvenstava. To naravno nije slučajno, to je ono čime se mi u Karate klubu Kragujevac možda najviše ponosimo, a to je ono što je najteže i u životu i u sportu, da u kontinuitetu, znači stalno i uvek budete ili prvi ili što bi moji Crnogorci rekli do njega. Mi smo u tome ovih 15 godina uspeli. Na posljednjem evropskom šampionatu u Bohumu kontinuitet osvajanja medalja nastavili su Milica Milovanović i Aleksandar Petuhov. Konkurencija je bila stvarno teška. Mi smo za 6 treninga osvojili drugo mesto u katama. Izgubili smo prvo mesto za 0-1. To je nešto stvarno vrlo malo. Sitnica da smo imali još koje pripreme, to bi verovatno bilo prvo mesto. Dušan Škorić, do skora veoma uspešan takmičar, u posljednjih nekoliko godina iskazuje se i kao arbitar. Kragujevački internacionalac i u tom segmentu nezaustavljivo korača ka samom vrhu. Što se tiče mog suđenja, veoma sam zadovoljan. Sudio sam bukvalno celo takmičenje sam sudio. Nisam imao ni jednu zamerku na moje suđenje, čak sam bio pohvaljen od glavnog sudije. I samim tim sam i pozvan na sljedeće svetsko prvenstvo u Poljskoj da sudim. Nikola Urošević, pomoćnik gradonačelnika za sport, istakao je da i ova teška vremena na sreću ima klubova koji uspevaju da ne samo opstanu, već i beleže zapažene rezultate. Pa mi smo upravo danas organizovali prijem za Karate klub Kragujevac koji, eto, i pored teške situacije u kojoj se svi nalazimo, uspeva da ostvari značajne rezultate čak i na evropskim nekim takmičenjima. Kažem, sve čestitke za njih, pohvali za rukovodstvo i za te takmičare mlade koji u ovim vremenima uspeju da ostvare značajne rezultate. 20. rođendan kluba biće tradicionalno obeležen 12. juna proslavom u restoranu Palisad.